Želim vam dobro veče. Ovo je emisija Budimo budni u kojoj građanke i građani Crne Gore slobodno i otvoreno razgovaraju o važnim pitanjima. Večeras će se našem dijalogu pridružiti glavna gošća, politikološkinja, profesorka Nikoleta Đukanović sa Univerziteta Donja Gorica, koja je doktorirala na katedri za međunarodne i evropske studije. Želim vam dobro veče, hvala vam što ste sa nama. Dobro veče naravno i svima vama i hvala što ste budni. Podsjetit ću na početku da ukupna podrška građana i građanki Crne Gore pridruživanju Evropskoj uniji iznosi 78%. No i pored ove snažne podrške i izjava gotovo svih političara da se zalažu za evropske integracije, sve češće su upozorenja iz Brisela i Vašingtona da je naša zemlja blizu institucionalnog kolapsa, da ostaje rak rana i da je od najuspješnije zemlje na putu ka Evropskoj uniji postala problem. Ustavni sud je na dan snimanja ove emisije još uvijek blokiran, iako je možda dogovor na pomolu. Pravosudne institucije su u VD stanju, a izmjene više zakona usvojene su ili predložene suprotno mišljenjima Venecijanske i Evropske komisije. Istovremeno, pojedini domaći zvaničnici poručuju da je Crna Gora suverena država, da nije ničija kolonija i da treba samostalno da odlučuje. Zato je i večeras naše glavno pitanje udaljava li se Crna Gora od Evropske unije. I evo kako večeras izgledaju vaši odgovori. Vas sedam, uključujući i našu dragu gošću Nikoletu, ispred odgovora da. Dakle, jasno je da vi smatrate da se Crna Gora udaljava od Evropske unije, dok je naša jedina ispred odgovora neopredijeljeno. Uostalom, kao i prošlog puta, jer ovo je zapravo nastavak emisije od prošlog puta. Nikoleta, mnogo vam hvala što ste izdvojili vaše vrijeme da budete sa nama. Mi ćemo voditi razgovor na ovu temu. I evo, možda na samom početku, moje pitanje je da evropske vrijednosti svakako predstavljaju tolerancija, prihvatanje različitosti, sloboda i pravo da se svako od nas opredijeli u nacionalnom, u vjerskom smislu, naravno ukoliko to želi. Da li su oni koji negiraju postojanje crnogorske nacije, smatraju da su Crnogorci Srbi, da ne postoji, da Crna Gora ne treba bude nezavisna i samostalna država i tako dalje, da li oni poštuju evropske vrijednosti? Hvala vam prvo za poziv. Jako mi je drago što imam priliku da razgovaram sa svojim sugrađanima, sugrađankama i uopšte kolegama i koleginicama iz drugih gradova. Mislim da je koncept ovakvih emisija u stvari jako potreban da ovim važnim temama ne govore samo političari, donosioci odluka, nego ljudi koje te političari i donosioci odluka u stvari biraju da u njihovo ime sprovode politike na najbolji mogući način. Pitanje koje ste postavili je jako važno zato što se oni svode na to koliko su u stvari te evropske vrijednosti jasne i građanima i političarima, šta one sve podrazumijevaju i koliko su nama bliske kao prosto jednom, da kažem, karakterističnom mentalitetu. Dakle, mislim da u crnogorskom društvu postoji veoma veliki dio građana i negdje recipročno njihovih predstavnika koji prosto rade sve da vrlo jasno i otvoreno negiraju potrebu za implementacijom, odnosno poštovanjem evropskih vrijednosti. Vi ste naveli neke od njih, ja moram reći da su to u stvari stare demokratske univerzalne vrijednosti koje je samo Evropska unija negdje inkorporirala u svoj sistem funkcionisanja i na vrlo efikasan i dobar način ih sprovodi u djelo u jednom svakodnevnom životu u odnosu na sve ono što se odnosi na pravna i fizička lica u državama članicama Evropske unije, ka čemu u stvari negdje težimo u smislu posebno te vladavine prava, jednakosti pred zakonom, pravne države i tako dalje. Mislim da u Crnoj Gori svi negdje teže ka tom stanju, ali kada to primjenimo u praksi, odnosno na konkretno sebe, negdje pokušavamo da ih i takako zaobiđemo. I mislim da je to jedan veliki problem našeg mentaliteta ili karakteristične političke pa i građanske kulture, da negdje se svi zalažemo za toleranciju i jednakost kad je ona nama potrebna, a kad želimo nešto svoje lično negdje da koristimo, upotrijebimo ili da dođemo do nekih benefita, šta god to bilo, pokušavamo da zaobiđemo ta pravila i što se narodski kaže preko veze dobijemo nešto od toga. Mislim da je to jedan od ključnih problema i on u stvari predstavlja samo jedan vrh velikog tog, da kažemo, problema koji se između ostalog manifestuje u tome što vi govorite. Svi smo spremni da govorimo o nekoj toleranciji, a onda prosto ne prihvatamo različitosti, ne prihvatamo apsolutno te drugosti i onda dođemo do toga prosto da ne priznajemo ni ono kako se, na primjer, ja ili neko drugi
deklariše kako se osjeća u smislu bilo koje druge pripadnosti. I, nažalost, to političke partije jako dobro zloupotrebljavaju i koriste prosto, da kažemo, kao jedan dobar mehanizam da dođu do određenih rezultata. Dakle, govorite o neprihvatanju ili negiranju postojanja u ovom slučaju crnogorske nacije ili bilo koje druge, bez obzira na to kako neko želi da se izjasni ili kako želi da se osjeća na kraju krajeva. Hvala vam, ovo je bio sam uvod. Ja ću se kao i u prošloj emisiji dosta povući. Ostavit ću vas da razgovarate sa građanima i građankama na ovu temu, da li se Crna Gora udaljava od Evropske unije. A ovdje je i naša kutija ili ova staklena posuda sa trik pitanjima koje ćete dobiti na samom kraju emisije i koja su negdje malo drugačije ili neobičnije od onoga o čemu ćete razgovarati u narednim minutima. Evo, izvolite, predlažem da Necko počne, a onda neka razgovor krene i dijalog neka krene. Hvala, pozdrav vama i onima koje gledaju. Ono što je veoma interesantno je da se nalazimo u trenutku kada Crna Gora priprema kandidature za predstojeće predsjedničke izbore. Zaista je kao i u prethodnim emisijama, htio bih da malo ubrzam, ako tako mogu da kažem, ili da iniciram, da se naša večerašnja rasprava ili razgovor konkretizuje u smislu onog događaja koji će veoma jasno definisati da li se Crna Gora definitivno udaljava ili krenula putem koji više nikada neće ići ka Briselu, odnosno ka učlanjenju u Evropsku zajednicu naroda. U prvom redu bih rekao da do sada najavljene kandidature ukazuju da među onima koji to deklarativno rade i prizivaju, da kažem, Evropsku uniju, ima oni koji suštinski, kroz svoje postupke, a i izjašnjavanje po ovim pitanjima, koje je važna uvodničarka naglasila, jednostavno ne žele da ispoštuju princip uvažavanja prava na slobodu, izjašnjavanja i identiteta. Prosto se radi o tome da ne možete biti dio jedne velike zajednice ako vi nemate odnos uvažavanja i priznavanja onoga što svakom pojedincu, a samim tim i kolektivitetu, u ovom slučaju određenoj zajednici, a kada već u ovom slučaju pričamo o crnogorskoj nacionalnoj zajednici, samo ću reći da vjerovatno ćemo biti jedina nacionalna zajednica u Evropskoj uniji koja nije milionskog, da kažemo, iznosa, odnosno brojke. Jedina nacionalna zajednica koja u svojoj matičnoj zemlji nije apsolutna većina, a pritom nije ostarska zajednica, razumijete, i naravno neko ko ima hiljadogodišnji kontinuitet, pri čemu neke i same članice Evropske unije nisu imale, kao što je to slučaj sa Crnom Gorom i Crnogorskom nacionalnom zajednicom. Mislim da smo do sada pokazali da imamo razumijevanja prema različitom kao društvo i nada se da će, kada govorimo o Evropskoj uniji, ta jedna naša protokulturna i veoma dobra, da kažemo, garancija biti dobar primjer i ostalim u regionu. Tako da smo po neki puta zbog toga bili neko ko, mi bi rekli, bar jači u procesu evropske integracije. Ali upitao bih šta vi mislite o dosadašnjim kandidatima i da li među njima postoje neki koji u svom dosadašnjem, pređašnjem angažmanu nisu baš bili neko ko suštinski, osim deklarativnog, se zalaže za učlanjenje Crne Gore u Evropsku uniju. Hvala za pitanje. Pa ja lično mislim da jako puno partija, da se ne govori samo o malom broju, nego većini političkih partija u Crnoj Gori deklarativno se zalažu za Evropsku uniju, odnosno za učlanjenje Crne Gore, a malo šta rade u tom kontekstu da u stvari unaprijedimo i u političkom, i u ekonomskom, i u svim drugim oblastima života, život građana. I to upravo na osnovama evropskih vrijednosti i na osnovama tih standarda koje pravo Evropske unije negdje gaji. Tako da prvo ne mislim da je njih, nažalost, u Crnoj Gori malo. Dosta je tih partija koje govore u principu da treba Crna Gora da uđe u EU i da će oni kada osvoje vlast, jeli, to najčešće u predizbornim kampanjama govore, u stvari uraditi sve da taj proces bude što brži, što uspješniji, što efikasniji itd. A na kraju vidimo u stvari koliko oni jako malo to u praksi i implementiraju. Međutim, ono što je spornije od toga je činjenica da mi imamo i političke partije koje vrlo otvoreno jesu protiv Evropske unije. Iako oni to možda neće reći u smislu mi smo protiv toga da Crna Gora uđe u EU, ali kada vidite u stvari da one ne odobravaju učlanjenje u NATO, da one ne odobravaju da određeni građani i građanke imaju svoja prava, svoja ljudska prava, kao što su osobe sa invaliditetom, odnosno unapređenje njihovog načina života, pa ukinuti direktorat u Ministarstvu pravde, odnosno Ministarstvu ljudskih i manjinskih prava. Pa ukoliko su vrlo otvoreno protiv prava koja treba da imaju pripadnici LGBT populacije itd. Ja sam samo navela sad par ključnih, čini mi se, primjera. Onda zaista su to partije koje su protiv, u stvari, evropskih integracija i protiv onoga na čemu se Evropska unija temelji.
Ono što je, po mom mišljenju, problem, ne govoreći o tome da su nečiji izbori pogrešni ili ispravni, jeste da ipak te političke partije imaju dosta veliku podršku među crnogorskim građanima i to je ono što na svojevrstan način brine. Zašto ovo kažem? Zato što mi imamo ipak taj paradoks, a inače crnogorska politička scena je puna paradoksa, prosto neobjašnjivih i praktično, a i naučno. A jedan od njih je upravo da tako velikom broju u postotku crnogorski građani jesu za ulazak Crne Gore EU, a sa druge strane vrlo otvoreno i glasaju partije koje su protiv. Dakle, koje su protiv tolerancije, jednakosti, protiv ljudskih prava, protiv čak i vladavine prava i tako dalje. I onda prosto govorimo o tome kako je zaista to moguće i dolazimo naravno do vaše pitanja da takve političke partije danas imaju ili najavljuju kandidate. I šta će se desiti ukoliko Crna Gora zaista bude možda imala predsjednika koji je potpuno protiv ljudskih prava, koji je potpuno protiv prava marginalizovanih grupa i nekih drugih prosto stavki koje negdje zaista urušavaju taj koncept multikulturalizma, koji urušavaju koncept vladavine prava, odnosno izgradnje jednog reformisanog demokratskog društva na principima evropskih standarda. Kada bih komentarisala dosadašnje proces kandidovanja predstavnika partija, mislim da Crnoj Gori treba u stvari kandidat i sa jedne i sa druge strane, i sa opozicije i sa pozicije. I to je zaista moje mišljenje, da možemo da glasamo za nestranačke kandidate koji imaju zaista jednu sjajnu reputaciju po pitanju svog obrazovanja i znanja i multikulturalnih vrijednosti koje gaji i da ima kapacitete prosto da pomiri ovo naše društvo po različitim osnovama. Mislim da takvi kandidati bi imali najviše prilike da pobjede i za jednu i za drugu stranu. I mislim da bez obzira što taj koncept eksilske vlade nije uspio, ne mislim da nestranačke ličnosti nemaju priliku, odnosno nemaju mogućnost da ostvare fantastičan rezultat. Baš naprotiv, mislim da imaju, jer koncept ekspertske vlade je bio karakterističan i nije se temeljio na ekspertizi, nego više na nekoj podobnosti po različitim osnovama, što političkoj, što crkvenoj i tako dalje. Da, nažalost, i u jednom trenutku i imao podršku ambasadora Kvinte, odnosno nekih zemalja članica Europske unije i Velike Britanije. Pa zato što je svaka promjena vlasti dobra i mislim da ih treba imati što više. Dakle, ne možete a priori znati da ta vlada neće funkcionisati na principima demokratije ili evropskih vrijednosti. Tako da je promjena vlasti zaista neophodna. I mislim da 2020. su se većina građana zaista radovala toj promjeni vlasti. To što mi nismo imali kapacitete da tu promjenu vlasti zaista iskoristimo da dođemo do boljeg života i unapređenja demokratije, to govori u stvari o manjku demokratskih kapaciteta političkih partija. I to je u stvari ključni problem o kome možemo da govorimo. Koliko u stvari su političke partije tu najveći krivci, da mi nemamo njih u stvari kao glavne aktere koji mogu taj proces da vode do kraja. Daleko da ćete, izvinjavam se što oko, da kažem, umećem, ali htio bih da napomenem da u drugom dijelu, da kažem, u tog angažmana post-augustovskih izbora, osobito nakon prve vlade ili tokom trajanja prve, pored ove koja prije par mjeseci izgubila svoj legitimitet, niste imali eksplicitne kritike od strane istih ambasadora i sa briselske adrese koje se tiču, recimo, transparentnosti rada organa uprave. Da. Nemamo i dalje zakon o slobodnom pristupu informacija. Imali smo nekoliko zakonskih inicijativa, od kojih prve dvije su baš bile na samoj granici protiv ustavnosti, a pri tom je kompletna podrška međunarodne zajednice, ili kritika, bolje reći, izostajala. E pa to je druga grana istog problema, a to je u stvari koliko danas Evropska unija pokazuje da treba da se reformiše s aspekta svoje politike proširenja. I to nije samo primjer Crne Gore, mislim da na primjeru svih država Zapadnog Balkana Evropska unija treba, nije bilo dovoljno to što su revidirali, odnosno reformisali metodologiju pregovaranja. Očigledno da je potrebna vrlo korijenita reforma politike proširenja, jer prethodna politika uslovljavanja koja je bila jako efikasna, očigledno nije dovoljna. Čim mi danas imamo u svim državama Zapadnog Balkana pademo. Dakle, taj proces teče, on sve više i više ide naprijed, a sa druge strane, paradoksalno, imamo taj pad demokratije u gotovo svim državama Zapadnog Balkana, pri čemu je Crna Gora jako karakteristična po tome zato što je u stvari smo jedina država koja nema neki nerješiv problem ili hipoteku, kao što ima Sjeverna Makedonija, kao možda što ima Bosna i Hercegovina ili Srbija zbog odnosa sa Prištinom i tako dalje. Dakle, Crna Gora ima tu veliku prednost koju nikako ne koristi. Naprotiv, mi smo tu prednost u stvari pretvorili u svog protivnika i danas imamo neke probleme sa kojima se suočavaju u stvari države koje tek počinju tranziciju.
A mi trebamo da govorimo o završnici demokratske konsolidacije. Dakle, tranzicija je trebalo da se završi prije jako, jako puno godina. Što u stvari pokazuje da političke partije koje su se borile za onu smjenu vlasti, ono kad sam rekla svaka smjena vlasti je dobra, ali čini mi se da danas malo ko ne može da prizna da te političke partije koje su se borile da dođe do promjena zato što su bile neophodne, u stvari su se borile samo da bi one bile u onoj poziciji njihovog dotadašnjeg protivnika da rade sve ono što je DPS radio, pa su nastavili sa tom praksom. Što znači upravo da ne mogu reći koliko smo mi daleko od Evropske unije, nego više mi je pitanje uz to, u stvari imamo li kapaciteta da se približimo na nekim zdravijim osnovama, zato što se pokazuje negdje da mi nemamo političke partije koje daju Crnoj Gori da ide naprijed. Posebno kada govorimo o nezavisnosti institucije. Imate Ustavni sud kao jedno od ključnih karika jednog pravosudnog sistema i uopšte institucionalnog sistema države. Mi vidimo u stvari da sa sudijama koji trebaju da budu zaista velika imena sa strane u odnosu na njihovu stručnost, znanje, obrazovanje, reputaciju i integritet. Mi ovdje govorimo, odnosno oni ih negdje etiketiraju kao podobne, manje podobne itd. Dakle, te političke partije u stvari ne dozvoljavaju razvoj demokratije. Oni ne dozvoljavaju da institucije koje su na papiru nezavisne zaista to i budu. Da taj sudija sutra zaista glasa, odnosno sudi po zakonima i ustavu, a ne ka tome da li je to predlog neke ili neke druge partije, da li će se zamjeriti i da li će njegova pozicija biti upitna ukoliko zaista takvo rešenje i usvoji. Dobro, izvolite. Evo, mogu ja prvo da pozdravim naravno našu gošću i naše gledalce. Evo, dotakli smo se priče o predsjedničkim izborima. Čini mi se da smo svi zaboravili krucijalne stvari, to jeste vladu koja je trenutno ono što će se dešavati u narednom periodu. Stvari vlada jeste nosila svih tih nekih reformi i direktnog puta Crne Gore u Evropsku uniju. Mene, Nikoleta, zanima vaše mišljenje koliko su bitni rezultati ovih predsjedničkih izbora. Voljela bih i da nam prokomentarišete, evo imamo, pričamo o političarima koji su negdje iz 90-ih, koji su nosioci nekih starih poruka. Međutim, evo imamo neke nove političke snage. Da li mislite da građani Crne Gore mogu da očekuju nešto novo, neke pozitivne promjene i koliko će u stvari rezultati predsjedničkih izbora uticati na predstojeće parlamentarne izbore i u stvari da li ćemo imati neki novi politički put Crne Gore? Upravo zbog ovih, da kažem, nekih mladih, novih snaga koji su prvi put u političkim vodama Crne Gore. Prvo, mislim da predsjednički izbori nisu smjeli biti raspisani u ovim uslovima kada vi nemate institucije koje mogu taj izborni proces na adekvatan način da sprovedu. Mi smo situaciju u Šavniku negdje svi kritikovali, neko se možda i toj situaciji nažalost ismijao od političkih aktera, a onda su oni isti dozvolili da mi opet uđemo u jedan takav izborni proces u takvim uslovima. I mislim da je to nedopustivo iz razloga što niko ne osjeća odgovornost, niti je iko preduzima. Dakle, to je ključ, u stvari prava manifestacija nedostatka demokratije, što odgovornosti ne postoji. Niti je ko osjeća, niti je ko u stvari procesuira da neko bude zaista odgovoran, mislim i onoj kolektivnoj i onoj objektivnoj i onoj individualnoj itd. Mislim da su ovi izbori značajni, svi izbori su u principu značajni, a ovi mogu da budu, ne mogu reći prelomni, ali itekako bitni, zato što su nam lokalni izbori negdje pokazali odnos snaga i na nacionalnom nivou, zato što su dobar pokazatelj odnosa snaga i na nacionalnom nivou i čini mi se da su dali zamah povjerenju građana. Hoću reći one partije koje su možda iznenađujuće nizak rezultat ostvarili, čini se da je još dodatno negdje pad povjerenja u te partije zabilježen, isto kao što one partije koje su predstavljale veliko iznenađenje su dobile umeđu vremenu negdje dodatni negdje impuls i povjerenje kod građana. U tom smislu mislim da će i predsjednički izbori biti važni jer taj kandidat koji dobije, odnosno njihova politička partija, će moći da ima ne samo više mogućnosti korišćenja, da ne kažem zloupotreba resursa koje će on posjedovati, nego će imati prosto jednu i u tom psihološkom smislu dodatnu odskočnu dasku kod građana. I u tom smislu mislim da mogu biti važni, a onda će pokazati koliko nama institucije funkcionišu, odnosno ne funkcionišu. Mi bez obzira ako Ustavni sud profunkcioniše, evo ovih dana čitamo i slušamo kako su političke partije uspostavile neku saglasnost oko imena sudija, što je opet, kažem, prosto nevjerovatno da se dešava na evropskom kontinentu u 21. vijeku da političke partije trguju sa imenima članova, odnosno sudija jednog ustavnog suda jedne države,
ali tako je kako jeste, ali čak i da on bude funkcionalan, čak da bude potpuno apolitičan, mislim da nismo smjeli doći do izbornih procedura u ovakvim uslovima, a govorim prije svega o nerealizovanim izbornim reformama o kojima Evropska unija od 2016. vrlo jasno kritikuje sve partije i sve institucije u Crnoj Gori. Morali smo depolitizovati izbornu administraciju, morali smo srediti biračke spiskove, sve to nije urađeno. Ja se izvinjam, Nikoleta, kome odgovara da se upravo ne radi na sređivanju institucija, sistema, da se to prosto ovako, jel, ide... Nije mi jasno kao građan kome je to u interesu. Da li je to u interesu trenutnoj poziciji ili opoziciji? Ili to može interes građana? Da li je naš interes da imamo nesređene institucije sistema i da se nešto, evo i izbori predsjednički održe, da se održe i onda da negdje odugovlačimo i stavljamo sa strane ove parlamentarne izbore koji su nama, čini mi se, svi. Negdje ja zaista, ja se izvinjavam što sam prosto, ali nekako sam izrevoltirana i kao građanka, predsjednički izbori i tekako jesu bitni i predsjednik, jeli, kao institut, jako bitan. Ali čini mi se da je mnogo bitniji ovaj dio institucija sistema, jer opet ovdje, što se tiče i Crne Gore, imamo tu neku reprezentativnu sliku. Nije nebitna, ali suštinski svi, ja vidim i u dijelu građana, negdje su zaboravili te parlamentarne izbore. Evo, pomenuli ste Šavnik, izbori tamo čini mi se da nisu ni okončani. Nisu. Da li u stvari to predstavlja nemoć nas kao građana? Da li mi pokazujemo kao građani da je nama lako vladati i da u stvari, možda ću se loše izraziti, ali da li smo mi neko stado ili smo građani? Evo, često ja koristim taj izraz narod. Da li smo mi narod ili smo mi građani? Pa mislim da smo mi građani koji nemaju tu mogućnost da na izborima kazne ili nagrade one političare od kojih dobiju ono što očekuju. Vrlo jasno vaše pitanje. Ko je kriv? Zašto dolazimo u situaciju da u ovakvim uslovima izbore održavamo? Kratko i jasno, mislim da to niko ne može da dovede u pitanju. Političke partije. Nijednoj političkoj partiji, to je vrijeme pokazalo, može to neko sad da oponira, ali to je vrijeme pokazalo da nijednoj političkoj partiji ne odgovaraju sređeni birački spiskovi, institucije koje rade po zakonu, a ne po pozivu pojedinaca i da imamo reformisano izborno zakonodavstvo. Mislim da to trenutnoj opoziciji ne odgovara, odgovara možda sad retorički, ali da im je odgovaralo dok su bili na vlasti, to bi sredili, je li tako? To današnjoj opoziciji apsolutno ne odgovara. 30 godina su govorili, ukazivali na te manjkavosti, od 2020. nisu uradili apsolutno ništa. Makar su mogli početi da sređuju birački spisak, to nije urađeno. Dakle, mogu da pričaju šta god, ali to zaista nije urađeno. Tako da mislim, i vraćam se na početak u stvari mog govora, moje mišljenje je da mi nemamo političke partije sa kojima možemo ići zaista u EU. Imamo političke partije koje su nedemokratizovane, koje ne znaju šta je demokratija unutar sebe. Dakle, kada oni biraju svoje članove, kada oni donose odluke, te odluke donose predsjednici partija ili uzak krug ljudi u tim partijama, ne donose članovi. I kad to reflektujete na državu, onda u stvari jasno vidite problem. Znači, kad demokraciji nas vode političke partije koje ne znaju šta je unutar partijska demokratija. I drugi problem, političke partije nas vode u EU koje nisu evropizovane. Dakle, postoji danas u svijetu nekoliko jako dobrih naučnih radova koji govore o evropeizaciji političkih partija u Crnoj Gori. Nisam ih pisala samo ja, nego zaista relevantne adrese i van Crne Gore, koji zaista pokazuju da crnogorske partije nisu evropeizovane, da njihovi izborni manifesti i sva ova dokumenta partijska nisu evropeizovani. I onda dolazimo do paradoksa da oni takvi trebaju da uvedu Crnu Goru u EU. Razumijete šta hoću da kažem? Dakle, mislim da je vaše pitanje pitanje svih pitanja. A to je kako riješiti ključni i krucijalni problem od kojeg je sve nastao. A mislim da to jesu u stvari političke partije. I ovo što vi govorite, imamo novih. Prvo, stare partije, posebno ovo kada govorite o retorici 90. godina, tako je, mislim da to zabrinjava. Živimo sve kako vrijeme odmiče, trebamo da idemo sve, da budemo bliži Evropskoj uniji, mi smo bliži 90. po retorici, po podijeljenosti, po polarizaciji, po prosto nekim narativima koji se mogu čuti i tako dalje. I dominantno su krivci ti, kažete vi, stara lica tih partija, tako je. Ali onda zabrinjava kad imate nove partije ili te stare partije sa novim licima i ta nova lica tek ne priznaju ljudska prava. Za Evropsku uniju, molim vas. Znači, vezano je pitanje. Nijesam uspio u prethodnoj emisiji da kažem do kraja neko svoje mišljenje zbog manjka vremena. Ja mislim da je članstvo u Evropskoj uniji
a to imamo iskustvo i ranijih proširenja i posljednjeg, a posebno pretposljednjeg proširenja, isključivo, ponavljam, političko pitanje. Moja je procjena da su, znaju biti, znači nije pravilo, ali znaju biti na snazi neki dupli aršini, neki dupli pogledi. A konkretan primjer jeste odnos Grčke prema Makedoniji. Pričali smo na početku ovog razgovora o pravu svakog čovjeka da se izjasni na način kako želi i kako misli da treba. Sad vidim imamo problem Sjeverna Makedonija i Bugarska. A sa druge strane drže se lekcije, ne znam, nekim državama koje žele da uđu u Evropsku uniju sa standardima, sa ne znam, nekakvim evropskim standardima. I moja je, kažem ponovo, procjena da mi kao građani, kao država, kao, hajde kažem, i narod, čini mi se da idealizujemo sve ono što nam dolazi sa strane, pogotovo tako neku uspješnu zajednicu i pokušavamo na sve načine da prihvatimo sve ono što nam govore zvaničnici. Ne smatram da su to pojedinačne priče, da je to priča pojedinca ili nekog zvaničnika, nego je to priča koja dolazi iz institucija sistema Evropske unije. Tako da bih malo samo da prokomentarišemo o tim duplim aršinima koji se primjenjuju na nivou čitave Evropske unije. Ne samo Evropske unije, nego međunarodnih odnosa. U međunarodnim odnosima često se kaže da nema ljubavi i često dolazi do tih, vi kažete, dvostrukih aršina, odnosno političkih odluka. I Evropska unija im nije imuna, to je tačno. I u istoriji evropskih integracija je bilo jako puno primjera. Vi ste naveli primjer Grčke i odnosno prema Makedoniji, o Sjevernoj Makedoniji. A možemo poći malo ranije, vidjet ćete da u stvari Grčka kad je ulazila u EU uopšte nije ispunjavala uslove. I da je to bio jedan presedan kada je Savjet, uprkos negativnom mišljenju Evropske komisije da Grčka nije spremna za ulazak, ipak donio odluku da Grčka postane članica. To je, na primjer, jedan eksplicitan primjer. Ima ih jako puno. Evo, imate referendum u Crnoj Gori. Uslovi u kojima su održali referendum nije se primjenjivao na neke druge slučajeve. Imate primjer i nekih možda drugih, ali naravno svi oni često imaju neko opravdanje zbog političke situacije, odnosa građana i tako dalje, da vi imate neku stabilniju većinu zbog mira i tako dalje. Onda imate primjer da su donošene političke odluke i uvođenja valute euro, kao što je u primjeru Crne Gore i tako dalje. Dakle, neću da kažem da je Evropska unija podrazumijeva, da kažemo, poštovanja eksplicitno prava u svim situacijama bez izuzetka. Da postoje političke odluke, koliko one bile nekad razumne i opravdane, postoje. I prosto ne mogu biti opravdane u kontekstu primjene na istih aršina u istim slučajima. To je apsolutno tačno. Ali ne mislim da mi Evropsku uniju idealizujemo u tom smislu. Mislim da Evropska unija podrazumijeva u sve negativnosti, ima ih jako puno problema, kriza sa kojima se ona suočava, da se razumijemo, korupcija kao takva postoji u svim najrazvijenijim demokratijama, pa i u samo Evropskoj uniji, ali oni imaju institucije. Kada ta korupcija dođe do institucija u smislu njihovog saznanja da postoji, više vi ste potpuno nemoćni kao pojedinac da upravljate tim sistemom. Dakle, ne možete izbjeći odgovornost. U Crnoj Gori to nije slučaj. Dakle, vi možete tako što vi kreirate postupke sudija, presuda i tako dalje, ili ste nekad mogli da prosto utičete na te procese. To u razvijenim državama prosto ne može. Dakle, ja smatram da ste vi potpuno pravo kada govorimo o nekim političkim odlukama koje nisu rezultat možda nekog pravnog redosljeda i tako dalje, ali da to ne znači da mi idealizujemo Evropsku uniju. Ako ja kao potrošač imam fantastična prava za koja, da se razumijemo, ne znaju mnogi građani i za koje ne mogu da ih ostvarim zato što nemam inspekcije koje rade svoj posao kako treba, na primjer, ali na papiru imam fantastična potrošačka prava, zahvalnost tome ne dugujem niti institucijama u Crnoj Gori, niti političkim partijama, nego fantastičnoj direktivi Evropske komisije koju je Crna Gora morala u svoj sistem da transponuje. I tako je jako puno drugih primjera. Sad, ako vi imate neki problem na sudu i smatrate da su vaša prava i tekako i pravda nezadovoljeni, odnosno prekršeni, i tekako se onda vežemo za neku evropsku praksu, za neku evropsku instancu, za nešto što može zaista da nama kao građanima da tu pravdu.
shvatate, možda mi srećom nismo bili u toj situaciji, ali vjerujem da mnogo crnogorskih građana jeste i da je ta vladavina prava i tekako... Isto tu mogućnost ima i građanin Njemačke, i građanin Francuske, i građanin Velike Britanije, da je vezan za neku evropsku instituciju što se tiče prava i pravde. Da, ali nisam mislila samo na to da idemo ka međunarodnim instancama kao što je sud u Strasburu i tako dalje, nego da u svojoj državi ima sudstvo koje je nekoruptivno, koje sudi po zakonu. Razumijete što hoću? Dakle, kad dođemo zaista u situaciju da imamo jedan veliki problem, ta vladavina prava nam je tekako znači. I ja zato smatram da Evropska unija je najznačajniji demokratizujući činilac na Zapadnom Balkanu. Da mi reforme, fantastične zakone, ne bismo imali da te Evropske unije, evropski standard da nije. I zato ja ne mislim da mi idealizujemo Evropsku uniju. Evropsku uniju treba sagledati onako kakva jeste i uzeti od nje ono najbolje što vam ona nudi. I zaista mislim da je najveća greška i ono što najgori scenariju koji Crnoj Gori može da se desi da uđemo u Evropsku uniju prije vremena i da nas prosto preklopi to veliko tržište Evropske unije. Jer to je sistem koji više ne možete da kontrolišete kad budete dio njega. Rekli ste sad, ja ću završiti sa ovom konstatacijom, da uzmemo najbolje od njih, da uzmemo najbolje od Evropske unije i ja se slažem i želim jednostavno na taj način da razmišljamo da ono što procijenimo da je najbolje za Crnu Goru da uzmemo stvarno od Evropske unije, od evropskih institucija, zakone i sve to što će donijeti demokratizaciju institucija i da stvorimo državu u kojoj će građani biti zaštićeni, biti bez straha da može ostvariti neka svoja prava u bilo kojoj oblasti u kojoj se osjeća da je ugrožen. Tako da podržavam da taj nazvan. Izvijem što Dejana, samo jedna konstatacija. Ne bi mnogo trebalo strašiti građane, opet ponavljam tu riječ kod prošle emisije, sa velikim tržištem. Jer taj izgovor je poprilično bio korišćen i zloupotrebljavan, urabljen od ranije političke elite, odnosno nomenklature tokom zadnjih 7-8 godina pod izgovorom da se u Crnoj Gori na njenom tržištu dešavaju određene monopolizacije. Tako da Evropska unija ipak, pored svih tih nekih svojih složenih mehanizama, po neki put je veoma senzibilisana i za lokalna tržišta. Apsolutno sam saglasna, ali samo kažem da unaprijedimo naš sistem da on može da preživi konkurenciju. Ne mislim monopol, nego konkurenciju. Imamo dovoljno vremena da se po tom pitanju adaptira. Imali smo dovoljno vremena i da napravimo pravosudne institucije. Mi smo država u VD stanju. Zamislite da ne dobijemo Ustavni sud i da bude neka žalba, odnosno spor u izbornom procesu za izbor predsjednika i nama će predsjednik u tom slučaju biti predsjednica Skupštine. Dakle, i ta institucija predsjednika bi u tom slučaju bila u VD stanju, pa mi smo onda država u VD stanju. To je problematizacija onog pitanja da li od onih milijardu, koliko je 671 ili 5 miliona uloženo direktno u investiciju u infrastrukturalne i neke ekonomske projekte, ali onih 270 ili 80, ako se ne varam, uloženo je u edukaciju i snaženje institucija. Ko su bili ti koji su putovali, išli na stručno usavršavanje u pravcu Brisela, kakva su iskustva donijeli, na kraju krajeva moramo problematizovati i završavam sa time da li crnogorski sudovi u svojim odlukama primjenjuju, da kažem, neki komunitet i prakse Evropskog suda pravde. I to je pitanje koje... Necko, ne bih se samo složio, izvini, ja ću samo jednu rečenicu, ne bih se složio da smo imali vremena što se tiče privrede. Evropska privreda se razvija 80 ili 70 ili 80 ili znatno više godina za razliku od crnogorske privrede, tako da svako vrijeme dodatno crnogorskoj privredi znači sigurno dosta i da bi u nekom trenutku možda bila konkurentna ovom proizvodima koji dolaze sa tog velikog tržišta i sa tih ogromnih privrednih zemalja. Tako da ne mislim da je bilo dosta vremena da se privreda pripremi. Da, nama su pogotovo što je bila tranzicija Crne Gore i mnogo se vremena izgubilo. A nama su trenutku Agencije za sprečavanje odnosno zaštitu konkurencije javila kao kamen okovratni. Dosta naših privrednih subjekata koji sad trebali da budu adaptirani uz državnu pomoć bili bi konkurentni na evropskom tržištu. Baš zahvaljujući toj agenciji koja je možda prerano implementirana, imamo ovaj problem. Mišljam da je više stvar zloupotreba koje su ranije rađene, ne da je ona kao ona sada. Ja nadovežem na ovu svu priču. Nikolete, dobroveče, drago mi je što ste ovdje sa nama. Ne mislim da imate neki čarobni štapić i da možete da odgovorite na sva ova pitanja i da ste vi, naravno, ta koja bi možda, evo kako vidim, da ste raspoloženi čak pošto govorimo o odgovornosti koja nema u našem društvu, vi bili ona koja bi podnijela i snosila odgovornost za sve ovo što vi kažete. Meni je drago zbog toga, jer ja to ne vidim u našem društvu. I mislim da je to osnova sveg problema kojeg mi imamo ovdje u Crnoj Gori. A sve ovo o čemu pričamo, to je nedostatak snažnih institucija i prava. Tako da mislim da Crna Gora na
putu ka Evropskoj uniji da se maksimalno udaljava. I to brzinom brzo Gonzalesa, a ne da se primiče. Možda svako zlo ima svoje dobro, ali ja kao obična građanka razmišljam o tome da mi je jako neobično da se stalno govori nekim nerazumljivim jezikom i govori se i bukvalno ovo što je rekao Necko, upotrebljavaju neki izrazi riječi koje, da kažem, običnim smrtnicima, našim građanima nisu razumljive. Pa onda kad se kaže evropske integracije, oni se svi nešto prepanu, streknu, misle ko zna, to je nekakva babaroga ili ko zna o čemu se tu radi. I onda svi ajde sa tom zadrškom, pa daj da vidimo što je to. Je li moguće da mi kao neko ko ima svoju tradiciju, istoriju, kulturu, integritet, težimo ka nekim evropskim vrijednostima, zato što ih mi nemamo. Je li moguće da u Crnoj Gori ne postoje vrijednosti koje mi baštinimo odavno i koje trebamo i sada baštinimo? I zašto toliko smo spremni da se odreknemo tih naših dobrih stvari iz naše tradicije crnogorske i da prihvatimo nešto što nam se nudi sa strane kao nešto Bogom dano i nešto što bi zaista trebalo prihvatiti po svaku cijenu? To je jedan dio pitanja. Drugi dio pitanja, opet ovo Necko što je na početku rekao i što su ostali pričali ovim predsjedničkim izborima, da li je dovoljno da se neko samo pro forme deklariše da je za evropske integracije, a onda samim svojim ponašanjem i nekim saznanjima kaže vam za to što zna nekoliko jezika, da li ti jezici dovoljno idu u prilog čovjeku koji treba da se kandiduje za predsjednika Crne Gore ako ne želi da razumije maternji jezik kojim obični građani govore da neke stvari nisu u redu i da bi trebalo da obrati pažnju na te stvari, nego prelazi preko toga baštineći loše vrijednosti iz onog prethodnog vremena i raspoređujući svoje kadrove, mlade kadrove, nažalost uvijek kažem čast izuzecima, polupismene i partijski spremne da gaze preko svega i svačega samo da bi došli do svoje pozicije. Ne gledajući ni na to koliko je to protivzakonito, ni koliko to odgovara crnogorskom društvu, ni koliko oni kao mladi ljudi pokazuju spremnost, želju i primjer ostalim mladim ljudima u Crnoj Gori da ih prate i da idu tom linijom. I još jedno, interesuje me zašto mi kao neko ko opet ima i baštini sve te vrijednosti od davnina i eto da kažem, ponosi se čojstvom i junaštvom, poštuje ženu kao stup porodice, majku, jeli, i sve ostalo, zašto mi nemamo, na primjer, predsjedničkog kandidata za ženu predsjednika, jel? Ili kako to rekli, predsjednicu? Kandidatkinju. Kandidatkinju, jeli, rodno senzitivno. Baš me interesuje vaš stav i mišljenje, da li je to za naše društvo još uvijek nepojmljivo, neprihvatljivo, ili je to prosto izraz nekog našeg, eto da kažem, i mentalnog i društvenog i ekonomsko-političkog stanja u Crnoj Gori. Eto, možda ćemo imati kandidatke. Još je rano da zaključimo. Na prethodnim predsjedničkim izborima smo imali. Imali smo kandidatkinje. A sad ne glasamo, nismo glasali za njih, u smislu nisu dobili većinu. Ja sad ne znam što su razlozi, ali pretpostavljam da isto kao što je, mislim da ne postoji u tom smislu neravnopravnost da će crnogorsko društvo prije glasati za muškarca nego za ženu. Ima vjerovatno i toga, ali kad bismo možda imali u političkom smislu jaku kandidatkinju sa tom karakterističnom harizmom i svemu onome što je neophodno jednoj osobi koja može biti predsjednik, možda bi imali predsjednicu. Evo sad imamo žene na nekim važnim funkcijama drugim, kao što smo imali ministarku odbrane, što je bilo nesvojstveno za naše podneblje, predsjednicu skupštine i tako dalje. Tako da, mislim, pitanje rodne ravnopravnosti je posebno pitanje i tu tek govorimo o začecima implementacije standarda koji liče na rodnu ravnopravnost. Ali vratit ću se na vaše to prvo ključno pitanje. Nadam se da neću uvrijediti nikog i da ovo nećete pogrešno shvatiti, ali moje lično mišljenje je da je čojstvo i junaštvo više su bili ideali crnogorskog društva nego što nam je bilo svojstveno. Nadam se da nikog neću uvrijediti, niti mi je to namjera, ali sad ovdje govorimo, prosto čini mi se o nekim idealima koji su, o nekim u stvari vrijednostima koje su više bile ideali ka kome je neko stremio ili želio da stremi, nego što je baš bila potpuna karakteristika i dominantna karakteristika crnogorskog bića. I nekad i danas. Ono sa čime se mi danas suočavamo i ovo što vi kažete, treba nam strani faktor, jeli, da utiče na nas, da nas demokratizuje, reformiše i tako dalje.
Mislim da crnogorsko društvo više karakterišu, odnosno ograničava posocijalističko nasljeđe i podanička politička kultura, nego da mi imamo vrijednosti koje su nama dobre, pa daj da njih osnažujemo na temelju kojih ćemo mi napraviti demokratiju i tako dalje. Dakle, mislim da se mi više suočavamo sa problemima nego sa rješenjima. I zato nam treba ta pomoć sa strane. To je neko moje mišljenje, bez namjere da prosto govorimo o nekim problemima u nekom identitetskom, mentalitetskom smislu, ali mislim da više da nas ograničava to socijalističko nasljeđe. Dva ću vam primjera samo dati. Ono u stvari više favorizuje autoritete nego demokratiju, vladevinu jednoga, a ne većine. Dakle, negdje nam je bilo decenijama svojstvenije da imamo jednog vladara nego da imamo demokratiju, odnosno vladevinu većine. Izvinite, ako dozvolite da vas prekinem. Samo da li mislite da i dalje Crna Gora kao takvo društvo treba mu jedan vladar? I da je upravo ovaj haos nastao zbog toga od toliko partija i od toliko vladara? Ne. Zato što mislim da treba da stremimo ka većini, ka vladevini većini. Koliko je to sad, koliko mi imamo preduslova da to implementiramo, to je posebno pitanje. Ali mislim da bez obzira na to treba stremiti ka većini. Da je to takav je sistem kod nas. Kako? Takav je sistem kod nas. Pa jeste sistem, ali gospođa priča upravo o tome da li mi imamo kapacitete da tom većinom unaprijedimo društvo. Ili nam ipak treba, što se kaže, ta jaka ruka da sredi stvari, jer smo mi prosto navikli na takav sistem. Dakle, ja isto mislim da treba stremiti ka tim vrijednostima i da bez tih ljudi sa strane koji će nam, odnosno institucija sa strane koji će nam reći ovo morate da radite ako želite nagradu, da nema prosto napretka, nažalost. Dakle, ja mislim da mi nismo jedna stara, razvijena demokratija sa toliko decenijskom istorijom demokratije da mi možemo sami da unaprijedimo političku situaciju, političku stabilnost, ekonomiju, da mi možemo biti sami sebi dovoljni bez Evropske unije ili nekih drugih organizacija. Uostalom, Balkan, i znati sami koliko je karakteristično područje, i sa druge strane i Evropa i danas sve što se dešava i to umrežavanje, globalizacija govori o tome da jeste neophodno umrežavanje. Nemate danas gotovo ni jednu državu na svijetu koja je samo izolovana i koja prosto nije dio nekih integracija. Samo što je Evropska unija jako specifična u tom kontekstu integracija. Tako da je moje mišljenje da mi više imamo problem sa tim nasljeđem vrijednosnim, nego da nam je ono rješenje. I da bar zbog toga da treba da stremimo ka tim vrijednostima, nisu one samo svojstvene Evropskoj uniji. To je nešto što je karakteristika starih demokratskih država. I da je to ono što nam je potrebno. Dakle, kad vi imate problem koji želite na sudu riješiti i znate da ste 100% u pravu. Dakle, želite vladavinu prava, jednako svih pred zakonom. To što je vama drugi čovjek u sporu ministar, jednak treba da bude vama zakon. Dakle, ka tome stremimo, ako mi se čini da smo na istom nivou razmišljanja, dakle, da u tom smislu nama to postsocijalističko nasljeđe više i ta podanička politička kultura nas negdje ograničava, nego što nam ona daje zamah da dođemo ka demokratiji. Zar nije naše nasljeđe antifašizam? Zar nije naše nasljeđe 90. godina smo bili svi svjedoci, mi stari smo bili svjedoci odnosa unutar Crne Gore, kad je čitav region bivše Jugoslavije buktao od rata, zar nismo sačuvali tu multietičnost, zar nismo sačuvali, primili ogroman broj izbjeglica u Crnoj Gori. I to su vrijednosti koje nije nam donijela neka, ne znam, stogodišnja demokratija, ali jednostavno to se, čini mi se, nalazi u svima nama. Naravno, tamo posla da bih negirala pozitivne stvari u istoriji novijoj i onoj ranijoj. Ne govorim o tome. Govorim samo o tome koliko smo spremni da unaprijedimo i razvijamo demokratiju. To što smo u jako puno slučajeva bili dobar susjed sa jako razvijenim nekom empatijom prema susjedima, što smo uspostavili i održali mir, obnovili nezavisnost u uslovima koje su gotovo bili nemogući, a održali mir i tako dalje. Dakle, ima jako puno primjera, ali ja prosto više govorim o tome kakva je to naša građanska i politička kultura, da li ona ima kapacitete da mi dođemo do nivoa razvoja ili srednjeg nivoa razvoja Evropske unije. Sami. Koliko mogu da se nadovežem, dobro veče s moje strane, jako mi je drago da ste večeras tu sa nama.
možda je malo nezahvalno sada komentarisati nakon svih vas, jer ste baš to onako savršeno objedinili. Moja neka percepcija Evropske unije jeste da poredim je sa igrom, jer mislim da ukoliko smo ušli u tu igru zvana Evropska unija, onda ono što čini jednu igru zanimljivom jeste upravo njena pravila. Samim tim što smo krenuli u ovu igru, mi moramo da poštujemo pravila koja tu postoje. Ukoliko crnogorsko društvo želi da preskače ta pravila i da ih ne poštuje, što mi u ovom slučaju činimo, onda dobijemo taj žuti karton i prosto idemo malo na klupu da sačekamo, da vidimo da li ćemo se popraviti i da ponovo uđemo u igru. Mislim da se to dešava trenutno našoj zemlji, da smo dobili jednu opomenu, jedan žuti karton i da smo time možda malo prolongirali sav taj proces, ali da smo mi i dalje u igri. E sada, da li se mi udaljavamo od Evropske unije, zašto sam ovdje ispred Neopredjeljeno, mislim da ne, u kontekstu tih vrijednosti, jer ne mislim da crnogorsko društvo, makar ne ovaj dio mlađeg stanovništva, ne baštini te vrijednosti. A te neke krucijalne vrijednosti Evropske unije jesu upravo ljudsko dostojanstvo, jednakost, demokratija, slobode. I mislim da prosto nam je ova opomena da bi nastavili da budemo dio te igre i da možda eventualno pobjedimo. A ono što nas koči jeste možda ovo što ste prethodno pomenuli, a to je da smo mi navikli da imamo jednog vladara. Mi smo navikli da imamo u Crnoj Gori tu čvrstu ruku, a mislim da ono što nam treba jeste upravo suprotno. Ne čvrsta ruka, već nježna ruka. Jer nježni ljudi su oni koji mogu biti hrabri. A hrabri ljudi će da snose odgovornost za svoja djela i prosto da vuku ovo društvo ka tom nekom zdravom tkivu. Tako da, eto, to bi bio moj komentar, a pitanje je gdje vidite mladi u svemu ovome? Da li mislite da su mladi ti koji nekako čeznu za evropskom zajednicom mnogo više nego što to naši političari zapravo žele da prikažu? Smijem li samo da vas prekinem? Ja se izvinjam prije nego što odgovorite. Imamo bukvalno samo 7-8 minuta. Zato vas molim, imamo njih dvoje i vas. Tako da pokušate da sažmete to što želite. Jedna mala asistencija, samo da znate da po nekim anketama mlađe populacije našeg stanovništva, naše Crne Gore, imaju veću etičku distancu i odbojnost nego što imaju... Konzervativnije su, o tome smo pričali mnogo puta u ovoj emisiji. Da, to ću ja reći. Ja sam naravno saglasna sa vama, mi i dalje smo u igri. Ja to što smatram da smo nikad udaljeni od Evropske unije ne znači da nismo u igri. Mi ćemo u igri biti i onda kad nam zamrznu, ukoliko nam zamrznu pregovore, odnosno prekinu ih. Dakle, bit ćemo i dalje neki kandidat, jeli? Tako da ovdje prosto govorimo o tome šta ako se to nastavi. Dakle, zašto da imamo političke partije i njihovu usmjerenost da taj proces unapređujemo? Zašto toliko godina stagniramo? Dakle, ja ovdje govorim da nismo nikad udaljeniji jer do sada nismo imali ovakve probleme regionalne saradnje, nismo imali note jedne Bosne i Hercegovine, naprotiv, nismo imali takve upozorenja sa različitih adresa od SAD do Europske unije. U tom smislu mislim da smo udaljeni, ali mi jesmo i dalje u igri. Ja ne bih ovo doživljavala kao samo jedan mali period pauze. Jer šta ako te iste političke strukture i dalje nastave i za 10 godina neće biti, mi smo samo na klupi. Razumijete? Mislim da to ima, može imati mnogo više posljedica. Što se tiče mladih, izuzev velikog problema, odlaska mladih i tako dalje, mislim da negdje se mladi bore i čini mi se da koriste od Evropske unije dosta toga, posebno u odnosu na Erasmus razmjene, kada vidite koliko podataka govori o tome da ti mladi koriste prosto to što ona nudi u kontekstu razmjena, studiranja vani i tako dalje. Ali upravo ovo je problem. Vi zaista imate danas kada radimo o multikulturalizmu u srednjim, na primjer, školama, najveću etničku distancu među mladima. Jako malo mladih danas u 21. vijeku hoće da sklopi brak sa čovjekom ili ženom, na primjer, druge pripadnosti. To je zaista veliki problem u tom kontekstu. I zato upravo se vraćamo na ovu priču koliko su nama zaista evropske onda vrijednosti svojstvene, našem prosto biću. Dobro, i samo da dodam ja, pošto se nisam uključivala, evo sad ćete dobiti, ne samo kad je riječ o etničkoj distanci, nego je slična situacija kad je riječ o odnosu prema LGBTIQ populaciji, rodnoj ravnopravnosti i tako dalje. Znači, mladi su danas konzervativniji od starijih generacija. To pokazuju sva istraživanja. Idemo dalje. Nada i Elvis, ali molim vas, budite, eto, nije ostalo dugo vremena, kratki, jasni. Ja ću iskoristiti priliku na početku da pozdravim Nikoletu i da poželim dobrodošlicu. Ja sam pažljivo slušao. Ja sam kao građanin, moram da kažem, jako zabrinut. Zbog čega? Od 2012. godine, kada smo, ajde da kažem, otvorili pregovore sa Evropskom unijom, odnosno za članstvo Evropske unije, imali smo, mogu da kažem, možda podijeljeno u dvije
ajde da kažem, linije, taj pravac približavanja ili odaljavanja od Evropske unije. Koliko god da je to bilo sporo, mogli smo tada postaviti pitanje koliko se sporo krećemo prema članstvu Evropske unije do 2020. godine. Od 2020. godine možemo da pitamo koliko se brzo udaljavamo od Evropske unije. Moje pitanje ne bi glasilo u smislu da li mi kao mladi ljudi u Crnoj Gori želimo da budemo dio Evropske unije, nego da li naši političari zaista žele da budu dio Evropske unije. I zato smatram da nikome, i u pravu ste, saglasan sam u potpunosti sa time, da ni jednoj političkoj partiji u Crnoj Gori ne odgovara da se mi punopravno pridružimo Evropskoj uniji. Jer bi u tom slučaju onda po prvi put moralo da se desi ono na šta mi nikako da prihvatimo, a to je da snosimo odgovornost. I zbog toga smatram da građani najviše ispaštaju zbog toga, a ja iskreno da kažem, evo sad kad bi me neko pitao posle ove emisije šta je moje mišljenje i posle svih ovih konstatacija i argumentacije, zaista smatram da smo kao društvo u jedno veoma zabrinjavajućoj, da kažem, situaciji, da u stvari ja ne vidim zbog cjelokupne situacije neko pozitivno, da kažem, neko svjetlo na kraju tunela za cjelokupno naše društvo, upravo zbog toga što u stvari mi smo svi ovdje konstatovali da nam nedostaje i da ne postoje političke partije koje imaju kapaciteta da zaista punopravno primenjuju sve one evropske vrijednosti koje mi, ja mogu da se složim sa vama također, da ih mi kao društvo imamo, međutim imamo potrebu i moramo da uvijek neko sa strane, kada radimo neke stvari koje ne bi trebalo, da nam skrene pažnju, a mislim da svi želimo da budemo što bolje društvo. Vidjeli smo da sami to ne možemo da budemo. I sada kad imamo priliku da nam neko pomogne u cijelom tom procesu, da imamo fondove pretpristupnih i posebno onih strukturnih fondova kada u jednom momentu kada budemo do Evropske unije, mi to ne umijemo da iskoristimo na pravi način i ono što smo iskoristili, postoje to i neki, nažalost, i slučajevi, neki i nisu u javnosti obznanjeni, da jednostavno mi to opet iskorišćavamo. Ta, da kažem, jedna ruka čvrsta na koju smo navikli, u stvari ja je ne bih nazvao čvrstom rukom, to je negdje način na koji smo mi navikli da i kao Balkanci, ali i kao crnogorsko društvo uvijek nađemo neke prečice i da zloupotrijebimo i naš položaj i uticaj koji imamo na društvo. I zato smatram da treba usmjeriti na neki način energiju na mlade ljude upravo zbog toga kako bismo za par godina strateški gledano imali ljude koji neće prihvatati neodgovornost i koji neće prihvatati bilo kakve, ajde da kažem, aktivnosti koje će nas dovesti u ovoj situaciji, nažalost, u kojoj smo sad. Nepotizam, podaništvo, linija manjeg otpora. Jeste, ali koliko kao društvo budemo, to jest političari budu nastavili da nas guraju u taj bubble, odnosno budu pokušavali da uspostave kontrolu nad svima, što je nemoguće u ovom momentu, kako jedan autor Harari rekao, postali smo globalno selo. I mi moramo sve više da se otvaramo, jer prosto ta promjena je jedina konstanta i to je jedino što nam preostaje. Ali stvaranje haosa je... Tačno je, Dina, mi jesmo postali globalno selo, ali Crna Gora nekako građena nekim torom od ovih političkih elita koji nam ne daju da jednostavno te ograde srušimo. Izvini. Nada. Dobroveče, dobrodošli. Evo ja na kraj. Imala sam malo širu diskusiju, ali ću malo skratiti iz razloga zbog vremena, ali moram naglasiti da su naši pregovori počeli 2007. Mislim da ćete se složiti, a da je pristupanje Evropskoj uniji počelo 2012. Yes. godine. Znači, mi smo prešli sa vizne liberalizacije, znači sa crne liste na bijelu listu, znači jednostavno nismo više imali potrebu da tražimo vize za Schengen zonu. Između ostalog, mi smo tada i gradili institucije, pravili smo institucije da budu jače, bolje, znači po instrukcijama Evropske unije. To su standardi, zakonodavstvo, norme koje su nam oni prepisivali. Čak su oni u dobrom momentu bili jako naklonjeni nama. Postojala je osoba koja je, ne znam da li je bila Portugalka ili Italijanka, nisam mogla da, mislim da se Ređina zove, majka je bila Crnogorka, čak i dobro crnogorski pričala, to je bila Agencija za rekonstrukciju i razvoj pri Evropskoj uniji, sad kako se zove, ne mogu da se sjetim, ona je mnogo bila naklonjena Crnoj Gori, znači u dijelu razvoja Crne Gori, u dijelu prisvajanja Evropskoj uniji. Zašto prethodna vlast
prethodna do 2020. godine nije ubrzala sve te procese. Da li možete tu možda neku paralelu da nam date vezano za to da nisu oni dovoljno upoznali građane što Evropska unija nama nudi? 610 miliona eura je uplaćeno u pomoći građanima Crne Gore. Znači da bi građani Crne Gore mogli da dožive nešto što nisu imali prije ulaska u Evropsku uniju. Ne sad da bi oni nama obezbedili bolje standarde, bolje plate i tome slično. Znači, mi bi morali da se izborimo na to tržište, bez obzira koliko smo mali. Da li bi mi proizvodili vino, grožđe, rakiju, masline, znači, to bi moralo da ispuni određene standarde. Da li ti proizvodi zadovoljavaju standarde Evropske unije? Znači, da li u tim proizvodima postoji nešto što nije dozvoljeno da bi se plasiralo u Evropskoj uniji? Da li mi, to jest, da li su prethodnici, za razliku od ovih sada, dovoljno upoznali građane Crne Gore što znači pristup Evropskoj uniji, koliko je Evropska unija nama naklonjena, koliko se pruža dobrih stvari da Evropska unija nama nudi. Naravno da nema svuda dobrih stvari, pa nemate ni kod roditelja uvijek dobre stvari, pa vas kažnjava za nešto. Mislim da se slažemo tu. Između ostalog, evo sad ste pomenuli, znači Ministarstvo prosvjete i Evropska unija su nama ponudili da možemo da šaljemo mlade ljude na edukaciju, znači da oni finansiraju edukaciju naših mladih građana. Da li smo mi kao društvo, to jest kao građani, svjesni da imamo pravo, evo te pogledajte što se dešava u Francuskoj. Hoće da kažu, ne, sad ćemo pomjerimo granicu da idete u penziju. Oni ne daju. Znači, isto su bili žuti prsluci, ako se sjećate. Znači, oni ne daju. Mi nemamo tu građansku svijest. Nas ako ne pogura politička partija, vjerska organizacija, ne znam ni ja koja tamo, mi smo mrtvi. Ne mrtvi bukvalno, nego tako dođe zombi. Znači, jednostavno zavisimo od nekoga. Mi pričamo ovdje o predsjedniku, da li može da bude običan građanin. Pa ako on nema političku podršku ili od neke vjerske organizacije, pa nema naš građanin svijest da kaže ja ću da sam Tušku ili Elvisa ili nekoga drugoga. Zašto? Jer kaže, a što zna on, nema on političku podršku. Znači, mi smo ušli u taj uskopartijski sistem, jednostavno su nas dotukli potpuno. Znači, da mi ne možemo da razmišljamo ako partije ne kažu što treba da se radi. Iako mi možemo da razmišljamo, iako mi imamo svoju svijest. Znači, moje možda ovo jako široko i jako možda grubo, ali je zaista istinito. Mi moramo da se suočimo sa istinom, ali moramo da znamo i našu prošlost. Znači, kako prošlost? Ne možemo, zamislite, mi smo ušli u ustavni haos. Ne radi se o tome ili predsjednik ovaj ili onaj ili peti ili deveti. Znači, mi kršimo najveći pravni akt jedne države, to se zove ustav. I dobijamo signale od Evropske unije, nemojte to da radite. Mi, naši, da ne kažem ti koji su političari, kažu, ali ne, to je sve u redu. Isto tako se dešava i sa drugim stvarima, da i sad ne komentarišem, jer je već to medijski, već komentarišem u zadnjih dana. Što vi mislite? Da li je mogla prethodna vlast da ubrza i da mi kao Grci uđemo i ako sve ne ispunjamo, s obzirom da smo mali prostor, s obzirom da smo jedna multietnička, jedna sredina u koju živimo svi kao u jedinstvu raznolikosti, zašto to prethodna vlast nije uradila, a pružala je se mogućnost? Samo kratko, molim vas. Dvije rečenice. Pa mislim da ni u jednom slučaju nismo mogli da uđemo preko reda. I nije ni trebalo. Ali zašto prethodna vlast nije uradila ovo bolje, brže, kao što je Hrvatska, a ne Grčka, ne na primjer Hrvatska, mislim da im nije odgovaralo. Opet se vraćamo na pitanje da nijednoj, odnosno konstataciju, da nijednoj političkoj partiji reforme ne odgovaraju. I zaista ne odgovaraju. Dakle, oni su došli do onog, sve su uradili kako treba, do onog momenta ključnog, a to je korupcija i organizovani kriminalitet. Znači, oni dovode građane u zabludu, jel? Znači, jedni i drugi, ovi prije i ovi posle, i oni prije i ovi prije i ovi će poslovi. I mi smo, znači, stalno u zabludu. Nadu, izvini, niko nas ne može naćera da mislimo svojom glavom ako mi to nećemo. Tako je. Dobro, i to je tačno, ali zaista je taj uticaj politike na građane i političkih partija dominantan. Tako je. Mi nemamo tu građansku participaciju. To je ono postsocijalističko nasljeđe. Da mi, prosto naši studenti, mladi, pa i ostali građani, prosto svojim glasom, ne samo na izborima, nego i mimo toga, unapređuju svoj život. Mi nemamo prosto taj nivo participacije. Dobro, hvala vam puno. Ja sam ovako morala ovo da kratko sada prekinemo. Malo smo prekoračili vrijeme. Nadam se da ćete sada biti brzi, ekspeditivni, koncizni, jasni. Možete da izvučete po jedno pitanje.
Ovo su naša trik pitanja. Ovo nije izbor za kandidata Ustavnog suda. Ne bi bilo... A ne, ja se izvinjavam. Niko ne zna šta se krije u ovim kovertama. Možda je 1000 eura po 2 po 3. Koverta će dobiti pitanja. I molim vas da odgovorite vrlo kratko i da naši gledalci, gledateljke dobiju još jedan uvid u to možda kakvi su stavovi, ne samo vaši, nego i njihovi. Molim vas da budete kratki, ko će prvi, ko se dobrovoljno prijavljuje. Šta biste poručili onima koji su se zaposlili preko veze? Bravo. Aktuelno. Pošto sigurno neće odstupiti, od te svoje prilike da rade, nadam se da će iskoristiti da nauče sve ono, da nadomiste ono što nisu imali da bi došli do te pozicije, pošto pretpostavljam da se niko od njih neće naći pošten da se te pozicije zaista ode, ali se makar nadam da će taj gap nekako, taj jaz u znanju nadomjestiti i da će moći da pruži tom radnom mjestu ono što se očekivalo od njih. Izvinite, kao što nisu mogli da pruže kad je 42 miliona eura propalo zbog zaobilaznice u Budvi, jer nismo imali, jeli, dovoljno stručnjake, stručnjakinja da odrade dokumentaciju koju je trebalo predati Evropskoj uniji i onda smo izgubili 42 miliona eura. 30 miliona petlji u Smokovcu. I niko nije odgovarao za to. Dobro, idemo dalje. Ko će sljedeći? Evo, mogu ja nastaviti. Doživljavate li kao diskriminaciju kad se kaže da stari moraju ustupiti mjesto mladima? Ne, to je pozitivna. To je afirmacija, pozitivna diskriminacija. Evo, jedno najduže pitanje. Kada će biti moguće u našoj zemlji da neko podnese ostavku kao što je učinila... Izvinite, molim vas, moram ovo da prekinem. Znači, da stariji ustupe mjesto mladima. Zar nije riječ o ageizmu? A ja sam sad drugačija. Gdje ne postoji ni jedan bilo koji drugi element, osim toga što je neko star ili mlad, da bi radio nešto. Ja vama svima postavljam pitanje. Ja mislim da je riječ o diskriminaciji. Dakle, jedna je stvar, ako kažete, stariji koji, recimo, ne znaju šta je koncept odgovornosti, koji se nisu pokazali dobri na svojim radnim mjestima, ali da vi, imali smo sad skoro jednog političara, vrlo visoko pozicioniranog, upravo to rekao. Svi stari političari treba se povuku i da naprave mjesto mladima. Zbog čega? Ja nisam pitanje shvatila. Znači, molim vas, to je vrlo bitno pitanje koje se vrlo često negdje, da kažem, nalazi u našem javnom prostoru. I zato je važan ovaj dio priče da ga razjasnimo. Ako kažemo tek tako, stariji treba se povuku i da ostave mjesto mladima, onda je riječ o od diskriminaciji. Tako je. Isto kao da kažete, oni koji su lica sa invaliditetom, treba se povuku i da ostave mjesto onima koji imaju sve, jeli, moguće... Ili ova žena ne treba da radi, ovaj muškarac će raditi. Tako je. Dobro, idemo dalje. Da, izvinjavam se, ja nisam razumjela pitanje. Mislila sam pitanje da stari, da mlađi ustupaju mjesto starijima u kontekstu... Dobro. Dobro, malo smo ovako sad ubrzali ovo, pa možda nismo... Ako neko ima neko pitanje malo duže, samo polako da ga svi razumijem. A dobro, ovo je već bilo u medije, tako da... Kada će biti moguće u našoj zemlji da neko podnese ostavku, kao što je učinila predsjednica Norveškog parlamenta koja je optužena da je koristila službeni stan, iako je na to, kako se pretpostavlja, nije imala pravo jer živi na manje od 40 km udaljenosti od Osla. Pa nadam se za par decenija da ćemo doći. Pa znači, nećemo bi živi mi. Ne. Znači, to jedno 50 godina treba još da prođe, jel? Pa nije 50, ali treba da prođe. Vidite da nismo do sada imali ni sličan primjer kad su se dešavale, da kažem, teže, ozbiljnije stvari. Povrede. I Elvis je pesimista, tako da nadam se da ćemo ipak dati pozitivan zanak. Pa ja sam optimista, ja se nadam i prije, iako ponekad kažem ovako. Prije bih to nazvao realnošću. Ne, ti si optimista sa iskustvom. U kom grmu leži zec? Partijama. Znači, partijama. Nadovezao bi se na ovo pitanje koje da bi postavio. Očigledno je da će se u njemu prepoznati i aktualni i oni koji će biti kandidati za predsjednika na predstojećim izborima. Kome je u Crnoj Gori nos najduži? Pa mislim da je najduži premijeru. I predsjedniku, aktualnom predsjedniku. Ja bih dodao. Pa dobro, ima ih, ali...
Tako malo vremenskom roku, tako eksplicitno. Da, ovaj je započeo, ovaj je veoma uspješno nastavio to što je ovaj započeo. Saglasno. Znači više kandidata, je li? Ovo pitanje je nastalo mnogo prije svih ovih dešavanja na političkoj sceni, ono moram da vam kažem. Idemo dalje. Koje osobine treba da ima pravi demokratski lider ili liderka i ima li takvih u Crnoj Gori? Ima. Mislim, nema lidera, ali ima ljudi koji mogu da budu demokratski lideri. Koje osobine treba da ima? Treba da bude prosto da radi svoj posao prema građanima kao da je on građanin. Kako bi njemu bilo da se takvi postupci odnose na njega? U smislu jedne demokratičnosti, otvorenosti, jednakosti, tolerancije, poštovanja zakona i naravno etičkih načela. Ne samo ono što je po zakonu, nego prosto da postoji nešto što je i moralna odgovornost. Dakle, da se vodimo time, ne čini drugome ono što ne želiš da se čini tebi. I evo još ovo pitanje. Da li biste savjetovali svojoj djeci i mladima da napuste Crnu Goru zauvijek ili makar do penzije? Ne bih nikad. Uvijek bih savjetovala svom djetetu i mladima da obavezno idu iz Crne Gore, da tamo studiraju, vide druge kulture, upoznaju jezik i tako dalje i da se što prije vrate. Ali moramo da imamo institucije koje će to da osnaže. Dakle, kada biste vi kao vlada davali stipendije, kao što radi, na primjer, Britanija, pa uzme sve najbolje iz Crne Gore posredstvom čivnih stipendije, na primjer, kada biste vi davali taj novac da mladi idu, umjesto, na primjer, jednog Maybacha i tako dalje, da idu 4 godine da studiraju na prestižnim univerzitetima, da se u Crnu Goru vrati i da 4 godine rade u nekim institucijama, ne bismo imali problem koji danas imamo. To ni jedna vlada nije uradila do sada. Niti je razmatrala to mogućnost. A svi se bave tim i svi samo konstatuju. A svi su puni lijepih riječi, ali obećanje luda radova. A i bilo je najmetskih sredstava za jednu ovakvu aktivnost. Bilo je. Bilo je na cifra od onih 270-60. Ambasada ima tu jednu jako lijepu praksu sa Jugrad stipendijom gdje šalju studente, ja sam polaznica jedne takve stipendije, dakle šalju studente u Americi da se obrazuju, ali u skladu sa ugovorom mi se moramo vratiti u našu matičnu zemlju da prosto ovdje učinimo neku dobro bit za našu zajednicu. Mislim da možda tu praksu trebamo primijeniti i da i tekako ima pozitivnih posljedica. Dobro. Ovo su bili lijepi primjeri i da kažem pozitivni primjeri za kraj, dakle optimistički primjeri. Nikoleta Đukanović je bila sa nama, docentkinja, doktorka, inače profesorka na Univerzitetu Donja Gorica. Mnogo vam hvala što ste posvetili vaše vrijeme. Nadam se da je i vama bilo interesantno studiju, a i da je bilo interesantno i svima vama koji ste nas gledali. Mi se vidimo naredne subote u istom terminu. Pozdrav i prijatno večer.